Među 17 novopromoviranih doktoranata je i asistentica Farmaceutskog fakulteta Univerziteta u Tuzli Ermina Cilović-Kozarević, koja je kroz svoj doktorski rad ispitivala antioksidativna svojstva nekoliko biljaka koje rastu na našim livadama i u šumama. Moje istraživanje znači se temelji na ispitivanju antimikrobne aktivnosti etarskih ulja. To je veoma popularno s obzirom na antibiotike koji su predstavili revoluciju u nauci, ali isto tako na veliki broj mikroorganizama znači koji postaju rezistentni na antibiotike, tako da istraživanje prirodnih antibiotskih supstanci ima ogroman značaj u nauci. Sa ovogodišnjom doktorskom generacijom Univerzitet u Tuzli je odškolovao ukupno 938 doktora nauka. Postajemo bogatiji za mlade ljude koji imaju što da kažu, koji su evo dobrodošli na naš univerzitet i sa svojim idejama, sa svojim projektima koje će donijeti, istraživanjima, i nadam se da će oni naslijediti nas koji smo evo na zalasku svojih karijera. Zaista smo ponosni na njih i na nama je da im pomognemo u daljem razvoju njihovih karijera. Najmlađi doktori nauka bit će uključeni u nastavu na fakultetima na kojima su okončali treći ciklus studija. Na njima je budućnost Bosne i Hercegovine, naročito naučnih oblasti iz kojih oni dolaze, ali također oni su jedan dobar pokazatelj da naša mladost, naše obrazovanje ide u dobrom pravcu. Na današnjoj su svečanosti doktoranti zvanično preuzeli svoje diplome.